vrhunski dizajn. Moderna tehnologija. Snažne performanse. Napravljen za ekstremne terene. Rađen da bude šampion. Vreme je za pobedu. Salcano. Izbor šampiona. Poštovani gledalci, ponovno smo slikom u sportskoj hali Mladost u Bečeviću, je spremno za početak drugog poluvremena, utakmice 13. kola prve futsal lige. Između domaćeg Bečeva i Ekonomca, nerešeno je 3-3, Kostić je doveo Krgovečno vodstvo već u prvu minutu posle samog 14 sekundi igre, na 2-0 povisio Surugžić u 10. na 2-1 smanjio Arvaj u 11. 2-2 Novaković u 13. Novu prednost Ekonomcu doneo je Kocić u 14. minutu, dok je konačni rezultat prvog poluvremena postavio Aleksandar Tomin u 14. minutu. Domaći igrači krenuće sa centra u početka drugog poluvremena. Postava Bečeja, Andrić na golu, a četvorka u polju. Arvaj, Tomin, Šošo i Lazić. Na drugoj strani, što se tiče Ekonomca, Aksentijević među stativama, a baš kao i na početku igre u najvećem delu, Rajčević, Kocić, Surugžić i Tomin, dakle to je jedina promjena u odnosu na početnu postavu na utakmici kada je krenuo Cvetanović. Krenuo je tekše vreme, prva akcija ekipe Bečeja. Zaustavljena je Kocić na drugoj strani, kako tako Šošo je zbacio loptu van terena, aut za Ekonomac. Grcić, Rajčević, Surugžić, Kocić, Surugžić, pas za Grcića, teška pozicija, ali uspeo je Jakov Grcić da iznudi korner sa desne strane, koji će izvesti Mladen Kocić. Šutirao je Rajčević, lopta je pogodila nekog od igrača Bečeja, aut za Ekonomac. Grcić, Kocić, Rajčević, Grcić, Surugžić. Kakav je to bio udarac Surugžića, pogođena prečka, pa stativa, ali lopta nije prešla gol liniju. Ostaje 3-3. Aut za ekipu Bečeja. Tomin, Arvaji. Zaustavljen, tačnije pogreše u obradi lopte. Grcić. Kocić. Surugžić. Još jedan pokušaj Surugžića, ovoga puta izblokiran. Arva je, evo prilike za kontru Bečeja. Biće to upravo tako, drugi žuti i crveni karton za Mladena Kocića. Dvostruki strelac na ovoj utakmici. U 22. minutu susreta rukom je zaustavio napad Bečejaca. Imao je već žuti karton i mora da napusti igru. Pokazuje Mladen Kocić da je itekako raspoložen za igru. Ali eto. Pri tome još dodatno otežavajuća okolnost je ta što će naravno 2 minuta Bekše igrati sa igračem više. Tomin. Lazić. Loptu je u aut izbacio Vesić. Traži se propisno stojanje Grcića preko izviđenja ovog auta. Šošo, Tomin, Lazić, Tomin, Lazić, Šošo.
borbenost Grcića. Zostao je ovaj pokušaj. Tomin. Odlični Aksentijević. Nastavlja se pritisak Bečeja. Šošo. Tomin. Oduze loptu Rajčević. Jednostavno samo prosledio na polovinu Bečeja. Kako bi što pre proteklo vreme do povratka jednog od igrača, ekonomca u igru, čime bi snage bile brojčano poravnate. Izblokiran Lazić. Aut za Bečej. 17 minuta i 33 sekunde do kraja utakmice. Živić. Tomin u sredinu, ali nikog od igrača u plavim dresovima. Lopta je jednostavno prošla kroz prostor 6 metara i izašla van terena. Aksentijević. Pokušava da proigra Rajčevića, nije uspio u tome. Tomin. Lazić. Šošo. Lazić. Ponovo Šošo. Lazić. Šošo. Živić. Lazić. Prema Tominu. Neprozan je bio Grcić. Sada i Rajčević zaustavlja napad Bekšaja. Lazić. Promena u Bekšeju, vraća se Novaković u igru. Na klupu je otišao Šošo. Ekonomac kompletan. Cvetanović je ušao u igru. Novaković. Lazić. Novaković. Živić. Između dvojice Živić. Aut za Bekšej. Novaković. Neprecizno. 3-3. 16 minuta i 12 sekundi do kraja utakmice. Rajčević. Cvetanović. Grcić, Cvetanović. Aut za ekonomac. Rajčević. Surugžić. Izgubi loptu Rajčević, ide Lazić, okčokči sa Aksentijevićem, pored gola. Kolosalna prilika za Bekšejce. Ostaje 3-3. Rajčević, Grcić, Cvetanović, Surugžić, Cvetanović, odlično za Rajčevića, međutim na krivoj nozi Rajčević, out za Bekšej. Tomin, Šćepanović, Živić, iz daljine pokušaj Živića, još jedan odbrana Aksentijevića. Aut za domaće. 15 minuta i 19 sekundi do kraja meča. Već sam rekao u prvom delu zbog obaveza reprezentacije Srbije koje očekuje kvalifikacije za evropsko prvenstvo. Najpre će izbornici selektora Ace Kovačevića gostovati u Sloveniji, gde će u dva navrata odmeriti snage za tamošnjom odgovarajućom selekcijom. Dakle, doći će do pauze u prvenstvu, a naravno kolo na programu tek u sredu, 3. aprila, ekonomac će tada dočekati Niški Kopernikus. Rajčević, pogodio je Tomina. Još jednom Rajčević, oduze loptu Živić, ali posle duela
sa Cvetanovićem, nije uspio ni da uputi udarac ka golu, bit će samo aut za Ekonomac. Grcić. Cvetanović. Grcić. Prolazi po ovoj strani, odličan dribling Grcića. Korner. Loptić u igru vratiti Vladan Cvetanović. U sredinu prema Surugžiću. Ponovo Surugžić. Zaustavio ga je Novaković. A tu kontru potom osujetio Cvetanović. Pokušao je Živić. Grcić. Vesić. Surugžić, Vesić. Cvetanović. Grcić. Cvetanović. Izblokirao ga je Novaković. Lopta dolazi na polovinu u Ekonomca do golmana Aksentijevića. Neprecizno prema Surugžiću. Šćepanović. Lazić. Za trenutak i tu akciju zaustavio Surugžić. Tomin. Šćepanović. Lazić. Šćepanović pa Andrić. Lopta dolazi do usamljenog Aksentijevića na drugoj strani. Vesić. Rakić. Cvetanović. Surugžić. I lopta došla do Vladana Vesića. Arva i po desnoj strani. Zaustavljen otprilike na sredini dela terena koji pripada Ekonomcu. Šćepanović. Lazić. Šćepanović. Prema Arvaju. Dobro ga je zatvorio mladi Rakić. Surugžić. Pridodaje se po ovoj strani Cvetanović. Rakić. Surugžić. Rakić. Uspjeli su igrači Bekčaja da oduzmu loptu, ali ipak ona je pobjega Laziću, bit će to aut za Kragujevčane. 12 minuta i 45 sekundi do kraja utakmice. Nerešeno je 3-3. Vesić. Rakić. Janjić. Rakić. Cvetanović. Vesić. Rakić. Janjić. Prolazi pored Šćepanovića i evo prekršaja. Prvog igrača Pekčeja u drugom poluvremenu. Loptu namešta Slobodan Janjić. Veliki zalet Slobodana Janjića pored gola. 12 minuta i 16 sekundi do kraja utakmice. Duga lopta prema Šošu. Zaustavio ga je Rakić. Kontra faul. Lopta za Bekšej. Drugi prekršaj igrača Ekonomca u nastavku susreta. Oba tima imala su po pet prekršaja u prvom delu. Rakić. Vesić. Rakić. Janjić.
od Lazića, lopta je otišla u korner. Rakić. Bojović. U duelu sa Vukškovićem. Janjić, zaustavio ga Arvaj, Vukšković, greši u predel, borbeni Vukšković. I pored požetovanja nije uspio da sačuva loptu. Rakić, Bojović, Janjić. Bojović ne dolazi do lopte, evo prilike za kontru domaćih, Hlazić još jednom. U duelu sa Aksentivićem, brži je bio povratnik na gol Kragujevčana. Lazić. Spretnije je bio Janjić. Rakić. Između dvojice, izgubio loptu. Lazić. Arvaj, htjela je lepo, efektno da uposli. Igra Šoša. Loptu u rukama Aksentijevića. Bojović. Neprelazan Vukčković. Šošo, slab prijem. Vesić, Janjić. Oduzeo loptu Vukčković sa malom zadrškom. Treći prekršaj suđen igračima Ekonomca. Šošo je namestio loptu. Silovito šutirao, odbranio je Aksentijević. Božidar Ninčić, drugi arbitar ovog meča. Poziva sada Aksentijevića. Da vidimo da će to biti samo verbalna opomena. Ipak i žuti karton. Igra u prekidu. Izmena u bekčeju. Tomin umesto Vukškovića. Morao i klupu da napusti čelni čovjek Ekonomca, prosto doktor Veroljub Dugalić. Iznerviran negodovanjem svega što se dešavalo u režiji arbitara. Lopta za igrača Bekšeja. Pokušao je iz daljine Živić. Janjić. Rakić. Vesić. Janjić. Zaustavio ga je Marko Novaković. 10,5 minuta do kraja utakmice. Lopta za Bekšej. Živić. Tomin. Vraćena lopta do golmana Andrića. Traži Šoša. Janjić i Aksentijević. Nesinhronizovano. Obojice su krenuli u trenutku na loptu. Živić. Ogromnih problema stvorio je u ovoj akciji
Bojević potom pokušao također kao pod velike borbenosti Vesić, ali nema opasnosti po gol Bekčeja. Tomin. Posljednjih 10 minuta utakmice. Surugžić. Ponovo je Novaković bio koban za napad ekonomca. A u Zabekšejice. Tomin okliznuo se. Neprecizan udarac. Bez potrebe za intervenciju Maksentijevića. Rajčević. Grcić. Bojović. Grcić. Surugžić. Bojović. Rajčević. Surugžić. Grcić. Rajčević. Bojović. Lepa akcija Kragujevčana koji je u posljednji trenutak zaustavio Živić. Devet minuta i 11 sekundi do kraja susreta. Rajčević počinje nov napad za Kragujevčane. Grcić. Prošao je pored Novakovića, ali usledio je potom i nedovoljno precizan udarac ka Andriću. Ostaje 3-3. Arvaji. Zaustavljen na polovini ekonomca. Sada žuti karton za Marka Novakovića. Grcić. Surugžić. Cvetanović dobro se ubacio u bliži ugao, udarac. Intervencija Andrića. Iz daljine visoko, visoko preko gola. Slobodan Rajčević. Lazić. Tomin. Arvaji. Pridodaje se Šćepanović po desnoj strani. Evo Šćepanovića. Uspješna intervencija Aksentijevića. Odveze loptu potom Cvetanović. Evo prilike za ekonomac. Surugžić. Beži mu lopta u dovoljnoj meri da je oduzme Lazić. Ali je ona već brže bolje postala plen igrača ekonomca. Cvetanović. Surugžić, odlična akcija. Još jedan pokušaj Cvetanovića. Sa slabim udarcem u samoj završnici. Rajčević. Pokušao je Arvaj. Ništa od svega toga. Cvetanović. Rajčević. Surugžić. Pokušao je da efektno prosledi loptu ka Rajčeviću, nije uspio u tome. Lopta za golmana Aksentijevića. Cvetanović. Rajčević. Surugžić. Ne dolazi lopta ponovo do Rajčevića. Arvaj na drugoj strani. Prejak for. Sedam minuta i 28 sekundi do kraja utakmice. Rajčević. Cvetanović. Grcić. Cvetanović. Surugžić. Nije lopta došla do Cvetanovića. Andrić. Kakav potez sada Lazića, sve lepo uradio. Osim tog završnog udarca,
I dalje nas nazvije rezultat iz prvog poluvremena. Rajčević, Cvetanović, Grcić, Cvetanović. Surugžić, povratna lopta za Grcića. Udarac i ne baš nežno postavljanje Šćepanovića. Lopta za Golmana Andrića. Šest minuta i 53 sekunde do kraja utakmice. Ponavljam, zapravo podsjećam da je Ekonomac u prvom polovremenu tri puta bio u prednosti, imao vodstva 1-0 i 2-0, 3-2, ali su domaćini ipak uspjeli da se u potpunosti vrate u meč. Šćepanović, Lazić, Tomin. Biće to korner za Bekšaj. Šćepanović je vratio loptu u igru, Lazić, Arva i sačekao ga je Rajčević, pribrano, osujetio i taj pokušaj robusnog sidraša Bekšaja. Surugžić, Vesić, Grcić, lopta u sredinu, izbore se za nju Vesić, Rajčević, pored gola. Korner za Ekonomac sa desne strane. Koji će izvesti Vesić. Pokušaj Grcića, siguran je Andrić. Uspe sada Grcić i da stigne da loptu izbaci pre nego što je Lazić došao do nje. Time out zatražio je trener Bekšaja Dejan Stanojev. Letuj, zimuj, kao student putuj širom sveta. Budi deo đačke ekskurzije i sa sobom ponesi najlepše uspomene. Novi vidici kroz nove predele. Otkri ih jer su skriveni samo za tebe. Malo poviše Zelengore. Index, Index, Tours. 331, 534. Garantovano najpovoljnije. Enci Menci kao deo vaše porodice i dalje misli na vas. Nudimo vam kompletnu opremu za bebe, italijanski nameštaj, kolica robnih marki Kiko, Peg Perego, Inglesina, Stoke. Nove kolekcije garderobe i obuće i veliki izbor igračaka za vaše mališane. Enci Menci na novoj lokaciji, tržni centar Plaza, prvi sprat. Posetite nas. 6 minuta i 8 sekundi do kraja utakmice, završen je minut odmora, zatražen sa klupe Bekšaja. Domaći u napadu, Lazić. Šošo. Živić, pa ponovo Lazić. Živić, Šošo. Lazić, vraćena lopta do Novakovića. Živić. Zaustavlja tu akciju Rajčević, Rakić. Udara Trakića, siguran još jednom Andrić. Šalje dugu loptu prema Živiću, ali i prejak ujedno. Problema ponovo ima. Sada ipak to Lazić, ujme se Živić, morat će mu se ukaže lekarska pomoć. Vladimir Lazić ostao je na parketu ispred 6 metara svog golmana Andrića. Već sam rekao, jedan od bivših igrača Ekonomca u sadašnjoj postavi Bekšaja. Umesto njega u igri Aleksandar Tomin. Rakić. Rajčević. Rakić.
Vesić pokušao da prođe pored Šoša, uspeo je, ali nije došla lopta potom do Surugžića. Međutim, u organizaciji kontrakcije pogrešili su i Bečejci. Rajčević, Vesić, zaustavio ga je Šošo. Rajčević, Rakić, neprecizan pas Rakića, nešto više od 5 minuta do kraja utakmice, aut za Bečej. Tomin, Živić, Šošo Živić, odbranio je Aksentijević, ostaje 3 prema 3. Bojović u igri umesto Rakića. Tomin prema Novakoviću, intervenisao je kapiten Vidan Bojović. Pokušao je Tomin, od Surugžića lopta otišla u korner. I još jednom udarac iz ugla, ovoga puta posle udarca Živića. Andrić u pravo vreme napustio je svoj prostor, sprečio zahuktale Bojovića i Surugžića da dođu u poziciju da pogode mrežu domaće ekipe. Rajčević, Bojović, Surugžić, zaustavio ga je Živić. Četiri i po minuta do kraja utakmice. Oduzima loptu Surugžić, Vesić, Bojović. Izblokirao je Tomin, korner za Ekonomac. Rajčević. Bojović. Rajčević. Vesić. Sada još jedan koren za Ekonomac. Lopta je zakačila Novakovića. 4 minute i 15 sekundi do kraja meča. Pokušao je Bojević, pogodio Živića. Tomin. Živić, evo Tomina. Uspeli su da se odbrane igrači Ekonomca. Ispred gol linije bio je Vesić, sada je loptu izgubio Surugžić, nova prilika, Novaković za Tomina, samo spoljni deo mreže, ostaje 3-3. Time out zatražio je trener Ivan Božović, 3 minuta i 56 sekundi pre kraja susreta. Nastavit će se sa igrom posle poslednjeg timeouta u ovom susretu. Lopta za igrača Ekonomca. Bojović. Pronalazi Rajčevića. Odlazi mu lopta ispod noge. Bila je to lepa prilika. I dalje 3 prema 3. Lazić.
Šošo. Tomin. Lazić. Šošo, Lazić. Pokušava Janjić da se izbori i dođe do lopte. Lazić, siguran sam, uveren. Arvaji. Prekršaj. Četvrti po redu igrača Ekonomca. I novi žuti karton, pokazan je Vladanu Vesiću. Dakle, žutim kartonima opomenuti su Aksentijević, Vesić i dva puta je on pokazan Kociću, zbog čega je morao da napusti igru u 22. minutu. Izmjena u kragujevačkom timu, umjesto Vesića u igri Grcić. Tri minute i 14 sekundi će se igrati još na parketu sportskog centra Mladost u Bekšaju. Još uvijek otvoreno pitanje pobednika. Nerešeno je 3-3. Dva gola postigao je Kocić, jedan Surugžić za Ekonomac. Za Bekšaj strelci su bili Arvaji, Novaković i Tomin. Upravo Tomin treba da izvede prekršaj. Jako ali neprecizno. Ne dolazi lopta do Rajčevića, još jednom Tomin. Arvaji. Oduze loptu Grcić. Aut za Ekonomac. Grcić. Janjić. Prekršaj Tomina. Tek drugi prekršaj igrača Bekšaja u drugom poluvremenu. Bojović. Prolazi Bojović, ali brže od njega Andrić. Šošo. Tomin. Šošo. Arvaji. Velika borba. Peti prekršaj. Bar je tako karakterisan ovaj duel Rajčevića i Arvaja. Dva minuta i 25 sekundi do kraja. Kod lopte Lazić, tu je i Tomin. Pravo u Aksentijevića. Grcić. Umalo da bude opasno, ali reakcija Aksentijevića. Out za Bekšaj. Ide lopta na drugu stranu, ka Tominu, ne uspe da je zahvati. Janjić. Cvetanović. Janjić. Forza Cvetanovića, prejako. Tomin. Rajčević, odmah šalje pred gol ka Janjiću. Lopta za golmana Andrića. Minut 55 do kraja. Nerešeno je 3-3. Šošo. Tomin. Ne dolazi ta lopta do Lazića. Grcić. Cvetanović. Janjić. Rajčević ponovo prema Janjiću. Arvaj sada uvozi defanzivca.
Neko odigra akciju po Andresove na polovini ekonomca. Minut 25 sekundi do kraja. Cvetanović. Rajčević. Vraća se u igru Surugžić. A loptu je oduzeo Lazić. Prekršaj nad Grcićem. Treći igrač Bekčaja. Minuti 9 sekundi do kraja. Velika daljina je to. Cvetanović kod lopte. Lopta je ipak za igrače Bekčaja. Živić. Ka Tominu. Aut za ekonomac. Poslednji minut. Grcić. Surugžić. Cvetanović. Surugžić u sredinu, ali samo do Šoša. Tomin. Nepecan udarac Aleksandra Tomina. 42 sekunde još do kraja susreta. 3-3. Velika borba na obe strane, ali u drugih 20 minuta mreže za sada miruju. Da vidimo može li do promenu u samom finišu. Rajčević, Surugžić. Ispred Rajčevića. Tomin, start golmana Andrića, ali nema prekršaja. ...25 sekundi do kraja. Prebrisaće se parket pre nego što se igra nastavi. Tomin će vratiti loptu u igru. Prema Živiću, vrhom temena. Živić će pokušati zahvatiti u loptu. Surugžić. 15 sekundi do kraja. Surugžić i dalje kod lopte. Još 10 sekundi. Cvetanović. Rajčević. Pokušao je Rajčević i nema više vremena. Kraj meča. 13. kola u Bekčaju. Bekče ekonomac 3-3. Rezultat koji je postavljen još u prvih 20 minuta. 1-0 Kocić u prvom, 2-0 Surugić u desetom. Na 2-1 smanjio Arvaj u 11. izjednačio je Novaković u 13. 3-2 Kocić je donao prednost u 14. A u istu minutu, kako se postavio Aleksandar Tomin, postavio je i konačan rezultat. Dakle, poštovani gledalci, bilo bi to sve što se tiče ovog susreta. Ponavljam, prvenstvo zbog ove reprezentacije će se nakratko prekinuti i nastavit će se 3. aprila. Hvala na pažnji, ostanite dalje u naš program. Prijatno! Vrhunski dizajn. Moderna tehnologija. Snažne performanse. Napravljen za ekstremne terene. Rađen da bude šampion. Vreme je za pobedu. Salkano. Izbor šampiona. Letuj, zimuj, kao student putuj širom sveta. Budi deo đačke ekskurzije i sa sobom ponesi najlepše uspomene. Novi vidici kroz nove predele. Otkri ih jer su skriveni samo za tebe. Malo poviše Zelengore. Index, Index, Tours. 331-534. Garantovano najpovoljnije.